Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin sastao se s ambasadorom Republike Kube Gustavom Trista del Todom i tom prilikom izrazio zadovoljstvo zbog tradicionalno prijateljskih odnosa između Republike Srbije i Republike Kube. Ministar Vulin je tim povodom istakao da Srbija vidi Kubu kao iskrenog prijatelja i saveznika i zahvalio se na podršci koju Kuba pruža po pitanju očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta naše zemlje i nepriznavanja lažne države Kosovo. Također ministar Vulin je naglasio da i naša zemlja podržava pravo Kube da samostalno donosi odluke i uređuje sopstvenu politiku bez mešanja drugih u njihova unutrašnja pitanja. Ministar se zahvalio ambasadoru i na podršci Kube po pitanju sprečavanja prijema privremenih institucija samouprave lažne države Kosovo u Interpol i naglasio da je ta podrška od velikog značaja za Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Ministar i ambasador su se saglasili da će se u narednom periodu intenzivirati saradnja u oblasti unutrašnjih poslova između dve države kako na operativnom tako i na strateškom nivou. Ambasador Trista del Todo se zahvalio ministru lično kao i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova koji rade na obezbeđenju njihovog diplomatsko-konzularnog predstavništva u Srbiji na visokom stepenu profesionalizma tokom svog rada.